kada ne treba davati antibiotika. Dakle, kad imamo jasno dokazanu virusnu infekciju, antibiotik tu nema što da traži. E sad tu nastaje onaj čuveni problem. Da ja dam antibiotik da se pokrije dete. Svaka virusna infekcija može se iskomplikovati. To je potpuno jasno. Ali kod ogromne većine virusnih infekcija se te komplikacije ne mogu preduprediti davanjem antibiotika. Naprotiv, mi davanjem antibiotika kod virusnih infekcija slabimo imunitet deteta i tako povećavamo verovatnoću da će se desiti komplikacije. E, to je suština. Kada se dese komplikacije, na primer, kad se desi bronhitis i ne da bože upala puća u slopu virusne infekcije, kada postoji indikacija za davanje antibiotika, tad damo antibiotika. Ali ta se, da kažem, komplikacija dešava kod 5 ili 7 ili 10% dece. Pa sad ćemo mi da dajemo svima antibiotika da to sprečimo, a to se sprečiti ne može. To je suština. Kad se komplikacija desi, da, daju se antibiotici. U napred, davanje antibiotika kod virusne infekcije potpuno pogrešno. Pričali smo imunoskom sistemu. Dakle, jedno je taj primarni imunitet ili, ili urođeni imunitet koji je najvažniji, on je temelj. A stečen imunitet se gradi tako što naš imunni sistem dolazi sa, u kontakt sa patogenima, na primjer virusima. Dakle, te česte virusne infekcije, kad ih pedijatar ispravno isprati i kada one ne dovode do komplikacija, dakle, dete nema bronhitise, nema gnojna upala uha, pričali smo o talgiji, vratit ćemo se na to, nema upale pluća, te česte infekcije u stvari pomažu da se izgradi imunski sistem. Dakle, one nisu problem. One su problem samo ako često daju komplikacije I problem su ako deca dobijaju nepotrebne antibiotike. Pričali smo, ako deca damo antibiotik sada, zato što ima virusnu infekciju, pa taj antibiotik ne deluje, pa dete za 5 dana dobije visoku temperaturu, onda dajemo širi spektar, pa onda ne deluje ni taj antibiotik, i onda se desi da zaglavi u bolnici, dobije intravenjski antibiotike, a kad vratimo priču na početak, kad analiziramo, vidimo da uopšte nije ni trebalo da dobije antibiotike. E, to je suštinska stvar. Ne davati antibiotike kad dete ima obične virusne infekcije.